Američki predsjednik Donald Trump namerava da povuče 20.000 američkih vojnika iz Evrope, javlja italijanska novinska agencija ANSA pozivajući se na evropski diplomatski izvor. U ovom slučaju prisustvo američkih trupa na kontinentu biće smanjeno za oko 20% kao deo revizije obaveza Sjedinjenih Američkih Država za odbranu Evrope, javlja intervju. Pored toga, za one koji ostanu, on bi želeo da dobije finansijsku podršku od evropskih zemalja, pošto su ti vojnici faktor obuzdavanja i troškovi ne mogu pasti samo na pleća američkih poreskih obveznika, rekao je izvor. Trump je navodno ovu želju dosledno iznosio na sastancima sa raznim evropskim liderima. U isto vreme, ukrajinske vlasti u sklopu regulisanja sukoba sa Rusijom smatraju izvodljivim scenarijo koji uključuje raspoređivanje do 50.000 stranih vojnika, piše Financial Times, pozivajući se na učesnike konsultacija Kijeva i njegovih zapadnih partnera. Prema pisanju liste, između 40 i 50.000 stranih vojnika moglo bi da deluje duž linije fronta duge 1000 kilometara. Mirovni kontingent mora biti dovoljno moćan da ne bude laka meta za ruske trupe i dovoljno veliki da u slučaju eskalacije ne zatreba momentalno pojačanje, rekao je bivši pomoćnik generalnog sekretara NATO-a Camille Grand za Financial Times, procenjujući njihov potencijal snaga na 40.000. Šef ukrajinskog režima Vladimir Zelenski predložio je pre 2 dana raspoređivanje 200.000 pripadnika evropskih mirovnih snaga. Reuters je tada naveo da je broj koji je predložio približan veličini francuske vojske.